Rusija je danas izvela raketne napade na Kijev i Harkov u kojima su prema dosadašnjim informacijama dve osobe nastradale, a sedam je povređeno, saopštili su ukrajinski zvaničnici. Eksplozije u gradu, detaljnije kasnije. Ne napuštajte skloništa, napisao je gradonačelnik Kijeva Vitali Kličko na Telegramu. Sergej Popko, šef vojne administracije regiona, saopštio je da su sistemi protivvazdušne odbrane angažovani na odbijanju ruskog raketnog napada. Popko je naveo da se kao posljedica napada zapalilo nekoliko automobila u kijevskom okrugu Svijatošin, zapadno od centra prestonice, prenosi Reuters. U seriji ruskih udara na Harkov jutros poginule su dve žene, saopštio je načelnik oblasne vojne uprave Oleg Sinegubov, prenosi Ukrinform. Kako je saopšteno, oko 7:15 po lokalnom vremenu u Harkovu je odjeknulo najmanje 8 eksplozija. To je bio drugi napad na Harkov tokom današnjeg dana, pošto je prethodno oko 4 sata ujutru došlo do serije udara, navodi Ukrinform. Prema preliminarnim podacima, oštećena je stambena zgrada i civilna infrastruktura. Mi ćemo kao i uvijek do sada da se potrudimo da skupimo sve informacije o tome šta je pogođeno i koji je obim štete. Zato ostanite sa nama, pritisnite dugme subscribe i budite blagovremeno informisani o svim promjenama na ukrajinsko-ruskom frontu.